zadnjih nekoliko godina, krajem septembra ili početkom oktobra, vakcina već bude u domovima zdravlja i to jeste i ove godine slučaj. Juče u toku dana je dostavljena vakcina u Zavod za javno zdravlje Pirot i danas u toku dana će preuzeti domovi zdravlja. Dostavljeno je 4000 doza, od tog broja 2250 Pirotu, oko 670 mislim Dimitrovgrad, Babušnica 550 ako se ne varam i Bela Palanka oko 500. U zavodu će ostati isto za zapošljene, s obzirom da je vakcinacija protiv gripa obavezna i za zapošljene u zdravstvenim ustanovama koji rade sa teškim bolesnicima, naročito zapošljeni u opštoj bolnici, isto treba da primaju vakcinu protiv gripa, ali i one kategorije hroničara koji su godinama unazad primali, znači oboljenja srca, dijabetes, oboljenja pluća, metaboličke bolesti, imunokompromitovani i lica koja čuvaju, imaju u porodici teške bolesnike, onkološke, koji ne bi smeli da prime vakcinu. Tako da, eto, oko organizacije, kad će početi, to Dom zdravlja treba da vam kad planira, da li će od sutra ili... Ali je procedura ista kod izabranog lekara, posle pregleda se primi vakcina. Procedura će biti ista kao prošle godine, ne kao u godini pandemije kad smo se vakcinisali i protiv COVID-a i ovo, nego ide preko izabranog i to će funkcionisati kao i ranije. O kakvoj vakcini reč, koji tip virusa je sada zastupljen? Pa Influvac Tetra je vakcina, četvorovalentna, dva tipa A, dva tipa B, pod soja, kako mi to kažemo, tako da je aktuelna i preporučena od strane Svetske zdravstvene organizacije za ovu sezonu. Kako su iskustva sa južne hemisfere kada je u pitanju broja obolelih od gripa u ovoj sezoni? Pa svakako se povećava broj s obzirom na mere koje su relaksirane i mi smo i u ovoj sezoni 2022-2023 registrovali u sezoni, ako se ne varam, februar-mart, da, baš u februaru-martu je bilo puno više obolelih od gripa, za razliku od 2021. i 2022. kada je grip stao, bukvalno je bio zatvoren, zato što smo nosili maske i pridržavali se svih mera protiv COVID-a.